Ja sam jedan od pokretača inicijative za pomirenje unutar islamskih zajednica ili da dođe ponovo do ujedinjenja islamske zajednice. I onda oni su tamo nas osudili za izdaje, za treću islamsku zajednicu. Istina, ja sam bio ili u policiji ili u bolnici. U bolnici su ustanovili da imam oštećenje gornjeg dijela kičme. Ustanovili su da imam otok na lijevoj strani i to je sve dokumentovano papirologijom, snimcima. Sinoć sam saznao, ne znam koliko je zaista istina, da javni tužilac ništa nije pokrenuo. Jedna od radnica medicinskog centra očevidac je dolaska Makića sa dvojicom pratioca koji su, kako kaže, hodnikom hodali nasmijani bez ikakvih vidnih tragova da je Bekir Makić pretučen, te da je sa prozora vidjela već pripremljenu ekipu sa TV kamerom i fotoaparatom. Bilo je neobično malo ljudi u bolnici, pa sam krenula do svoje koleginice na prvom spratu da je pozdravim. Negde na samom ulazu spazila sam da ulazi Efendija Bekir, koga znam sa televizije, a iza njega su išla još dvojica ljudi srednjih godina. Nisam primijetila ni najmanju grebotinu, niti grimasu na njegovom licu, dakle ništa što bi ukazivalo na neku tuču. Čak mi je posebno bilo interesantno kada smo se mimoišli. Čula sam smijanje jednog od njih trojice, ali sam mislila da su došli nekom u posjetu i nisam obraćala pažnju, a onda sa prozora primetim spremnu ekipu ljudi sa kamerom i aparatom koji čekaju nekog. Nakon nekih pola sata šok za mene. Izlazi Makić sa kolegama, izuvijan sav, a ekipa novinara kao da snima film. Čak mu gestikuliraju kuda da ide i da uspori dok snimaju i slikaju. Također, ljekar koji je pregledao Makića je demantovao tvrdnje Ljajićevih medija, ističući da su bile lake tjelesne povrede i izrazio čuđenje zbog čega ga je vodilo dvoje ljudi. Imao je povrede, tačno one koje sam naveo u dijagnozi. Jesu lake telesne povrede, ali su ipak povrede. U mojim dijagnozama jasno piše da se radi o povredama vrata. Imobilizacija se stavlja kod svake vrste povrede, kod neke kraće, kod neke duže. Imate sliku uputa koji je dobio, pa pogledajte sami šta vas zanima, ako razumete latinski. A to što ga vode dvojica nije moj deo posla. Zbog neosnovanih navoda koje su date policiji, dežurni tužilac je odbio da pokrene postupak. Na zvaničnom sajtu Rijasete islamske zajednice u Bosni i Hercegovini na čelu sa Reisom Huseinom Efendijom Kavazovićem je objavljeno da Makić nije pretučen. Policijska uprava Novi Pazar, podsjetimo, potvrdila je za agenciju Anadolija da je direktor Ureda za Hadž koji deluje u okviru islamske zajednice u Srbiji, Bekir Makić, prijavio da ga je napao muftija Muamer Efendija Zukorlić, ali da je dežurni tužilac odbio pokretanje postupka. Da li je o napadu na vas obaveštena islamska zajednica Bosne i Hercegovine? Reis Kavazović je obavješten. Ja sam jučer odmah, nekih možda pola sata, i prvo ko je obavješten po ovom incidentu jeste kabinet Reis Uleme. Rijasetu islamske zajednice u Bosni i Hercegovini tvrde da Bekir Makić nije kontaktirao Reisul Ulemu Huseina Kavazovića, ali da je Reis upoznat sa dešavanjima u Novom Pazaru. U međuvremenu oglasio se i Mešihat islamske zajednice u Srbiji. Mešihat islamske zajednice izražava zgroženost zbog činjenice da su pojedinci i pod Ahmedijom uz pomoć svojih političko-medijskih mentora i korumpiranih lekara spremni da idu tako daleko simulirajući povrede i šireći neistine. Nije istina da je Bekir Makić pretučen u prostorijama Mešihata. Istina je da je zbog finansijskih i drugih malverzacija oko organizacije Hadža suspendovan sa pozicije uposlenika u islamskoj zajednici. Na vanrednoj sednici održanoj juče 24. aprila Mešihat islamske zajednice u Srbiji jednoglasno je doneo odluku o suspenziji Bekira Makića sa mesta uposlenika i svih pozicija u islamskoj zajednici do okončanja disciplinskog postupka. Razlog za donošenje ovakve odluke, kako je saopšteno, leži u činjenici da je Bekir Makić zloupotrebio položaj rukovodioca Ureda za Hadž Mešihata time što je nelegalno u svojstvu privatnog preduzetnika osnovao turističku agenciju preko koje je mimo propisa i saglasnosti organa islamske zajednice u 2 navrata organizovao hadž. Ja sam njima poslao poruku ili Samiru Škrijeru u kojoj sam rekao da ja nikada neću svoju smjenu potpisati. I kako je ono išlo prema meni, ja sam se možda ja još nisam bio skroz ustao, kako se ustavi stolice.
Ja sam možda par koraka i onda sam pao. Pao sam svom dužinom, pao sam na ovu desnu ruku i onda je ovdje u gornjem dijelu tog trzaja. Ali ja to ništa nisam osjetio. Posle toga ja ustajem, to oni su ovdje zvali za uđenje, opet desno se je stepnice gdje je vratno. A lijevo odnutra je druga stepnica, ne znaš šta će doći. Došao je neđe, samo ono, nikada šta je bilo, nije šta je bilo. Tako ništa nije bilo. Ja sam polako. Otišao po nautu, uz auto. Pošto se trebao kuće dođe, došao terapiju, dođe kući. Meni nije u tom momentu, ali već kad sam uzeo terapiju, malo možda neki pola sata, sreća počeo da je ja odatle. I onda svom tom silinom me palčevima udario ovdje u ovom dijelu, stegao me za vrat i ovdje u ovom dijelu imam otok sa lijeve strane i oštećenja. I tom silinom me bacio na patos, na pod. I ja sam u tom padu, vjerovatno klimnuo, kako je glavo klimnulo, osjetio sam bol ovdje, sam ustao brzo. Ja molim Allaha Đelešanu samo da nam istinu prikaže istinom, neistinom i da ustrajemo na haku. Ako je ovo što radimo istina, da nas u tome podrži, ako nije, da objelodani i da nismo na haku. Vidjet ćete da su virusi iz ove postavke. Iz postavke laži, iz postavke neispunjavanja obećanja. Obećanje su prisege. A prisega je kad stavite ruku na Kur'an, pa se zaposlite u islamsku zajednicu i onda se zakunete velikim Allahom sa rukom na Kur'anu, što je obaveza svakog kada se zaposli u islamskoj zajednici, da će poštivati šerijat, ustav islamske zajednice i odluke organa islamske zajednice.